Kako smo i najavili, naš gost je generalni direktor Direktorata za zaštitu i spašavanje Miodrag Bešović. Gospodine Bešoviću, hvala što ste došli u Žurnal. Hvala i vama na pozivu. Pa evo da prokomentarišemo prije svega ovu situaciju u vezi sa avionima za gašenje vatre. Je li nam potrebna pomoć regiona? Kakva je situacija trenutno? Pa još procjenjujemo da li je potrebno i da li su se stvorili uslovi da pozovemo pomoć iz regiona. Trenutna situacija je dosta otežana. Imamo u više opština na više područja požare koje smo do skoro držali pod kontrolom i danas se držimo do toga da prije svega prioritete usmjeravamo tamo da kuće i domaćinstva naših sugrađana ne budu ugroženi, ali tu su ogromne štete što se tiče šume. To je gori na mnogim područjima. Najteža situacija je trenutno u dijelu Nikšića, Cetinja, Pive, Kanjon Tare. Upravo pred emisiju sam dobio poziv da se aktivirao ponovo požar na brdu Radovču iz Juše Podgorice. Tako da s tim s čim raspolažemo ipak se nekako borimo i pokušavamo da spričemo da se požari šire na veće površine i ugroze kuće. I koliko trenutno imamo aviona za gašenje vatre? Pa trenutno raspolažemo samo sa jednim avionom za gašenje požara. Na raspolaganju su nam i dva helikoptera vojske Crne Gore, tako da smo tri vazduhoplova imamo koja i sata u sat mijenjamo pozicije, određujemo prioritete, prikupljamo informacije, tako reći iz minuta u minut i tako u našem direktoratu zaštite i spašavanje određujemo prioritete i usmjeravamo i što se tiče gašenja požara sa zemlje od pripadnika službi zaštite i spašavanja, tako iz vazduha. I sad ovo možda pitanje nije za vas, više je pitanje za bivšu vlast koja je odlučila da proda kanadere zbog kojih bi možda Crna Gora sada bila bezbjedna kada je u pitanju požarna sezona. Kakva je situacija trenutno? Šta mislite, u kojoj mjeri bi čitavu ovu situaciju ublažilo postojanje kanadera koje trenutno Crna Gora ne posjeduje? Pa kanaderi su o vazduhoplovi za gašenje požara sa zapremnjom vode od 6000 litara. Sadašnji avion ili ove koje smo mi koristili i ovaj trenutni koji koristimo, traktor, njemu je zapremljena 2000 litara. Tako da vidimo u toj zapremljeni vode da je to velika razlika. Imaju kanaderi i prednost u dijelu primorskih oblasti pri gašenju požara, zato što je iz mora zahvataju vodu. Za sjever Crne Gore ne bi možda oni bili učinkoviti, jer mu treba dosta vremena da pođe do gore, da se vrati. Ali to je nešto što iziskuje ogromna sredstva i za nabavku, jer oni idu dva u paru, a samim tim i servisiranje i održavanje iziskuje mnogo novca, tako da to je sve na državi, da oni da odluče da li imaju u budžetu sredstava koje bi mogli da pokrivaju i samu nabavku kanadera koji su izuzetno skupi, a i samo održavanje, naravno tu ide i logistika, jedan kanader obslužuje 9 ljudi sa posadom i sa pilotima i sa svim ostalim u servisnoj službi za jedan kanader. Da li bi riješio kanader trenutnu situaciju u Crnoj Gori s obzirom na to da gori na sve strane? Pa mislim da bi dosta doprinio, vjerovatno, ali s obzirom da je ovo sjeverni dio, srednješnji i sjeverni dio Crne Gore, ne znam koliko bi bio djelotvoran, ali u suštini očigledno je da se mora ulagati u taj dio sistema za gašenje požara iz vazduha. Nadam se, evo, vlada je donijela i neke odluke i mjere za nabavku nekih novih vazduhoplova. Mi imamo neke projekte i planove za sljedeću požarnu sezonu, za sljedeću godinu, da popravimo ova dva aviona koji su nam trenutno oštećeni. To nije neka velika šteta, to su krila od aviona, ali smo imali neke barijere u prethodnom periodu oko novca, oko naplate osiguranja, ali mislim da za sljedeću sezonu ćemo ići sa ta tri aviona. Jedan helikopter nam je u Njemačkoj na servis, tamo mu se montira taj rezervoar
koji će moći da nosi vodu i da se koristi u gašenju požara. Evo, pomenuli ste prije da još analizirate da li pozvati pomoć iz regiona ili ne. Od čega to zavisi? Da li treba da budu možda uništene neke kuće, ugrožena domaćinstva da bi se krenulo ili prosto treba već napraviti plan? Međunarodna pomoć se ne može uputiti na osnovu određenih faktora. Znači, za sad nam nisu ugrožene još kuće. Mi do sad još to dobro držimo i branimo, s tim što jedan vojni helikopter je trenutno u Makedoniji. Dobio sam određene informacije da će se on vratiti narednih dana, tako da ćemo pokušati da s ovim što raspolažemo, da spriječimo do toga da dođe situaciju da su ugrožene kuće. Evo, gospodine Bešović, ovih dana vi ste obilazili Crnu Goru iz vazduha. Šta onako primjećujete? Ono što se u medijima pominje jeste da je za većinu požara krivac sam čovjek, da on to namjerno radi. Šta vam se onako čini kad gledate? Pa realno, rečeno, ja mislim da je dosta ljudski faktor utiče na to izazivanje požara, s obzirom što su tu ovi parametri visokih temperatura i pojačanog vjetra, ali neko mora da bude inicijator tog izazivanja požara, obično je to ljudski faktor, da li namjerno ili nenamjerno. Ja to sad ne mogu precizno da kažem. Vjerovatno ima i jednog i drugog. Mislim da država treba zakonski to da reguliše, tako da donese neke izmjene u zakonu kako bi bile što veće sankcije za ljude koje izazivaju požare. Sami ste u najavi rekli da je jedan vatrogasac povrijeđen iz Cetinske službe zaštite i spašavanja, tako dok neko pali, neko rizikuje svoj život da bi to ugasio. Da, i evo 26. je dan u Nikšiću kako se bore sa vatrom. Koliko je ukupno vatrogasaca angažovano? Kako se oni organizuju? Imaju li neke smjene? Vjerujem da je umor negdje savladao sve. Pa čitava ta organizacija tiče se lokalnih službi zaštite i spašavanja. Oni imaju svoj način funkcionisanja. Crna Gora raspolaže sa nekih 600 vatrogasaca, spasilaca, ali oni nisu svi u jednom momentu na raspolaganju, nego prave te smjene. Evo, vidite, oni danonoćno dežuraju, gase požare i mislim da je ovo sve ravno podvigu što se tiče i njih gašenja sa zemlje i naših pilota koji su preko čitavog dana aktivni, koliko im zakonske mogućnosti dozvoljavaju gase požare. Ja sam često sa njima u helikopteru i vidim koliko je to naporno i teško za funkcionisanje jednog čovjeka. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Vremenske prilike nam ne idu na ruku, ne najavljuju se neke obilnije padavine. Pa nisu obilnije, ali opet nadamo se u srijedu da će biti nekih padavina. Eto, da i to nam dođe na ruku, s obzirom da dosadašnje vremenske prilike nam nisu išli na ruku. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vama.